Vezano za navedeno rešenje, načalni Gatarić izrazio je za prepašćenje zbog politike zloupotrebe komisije, čije je cilj, kako navodi, da se nastavi hajk od strane pojedinih lica, za koje se ne može reći da su predstavnici političkih partija, jer to što čine nije politika, već namere da se diskredituje rukovodstvo opštine Prnjavor na čelu sa načalnikom opštine po svaku cijenu i da na taj način on je mogući napredak i razvoj opštine Prnjavor, šaljući negativnu sliku o našoj zajednici, potencijalnim ulagačima i investitorima. Začuđujuće je da komisija donese rješenje koje se dispozitivu sastoji od jedne prosto proširene rečenice, a da u obrazloženju tog rješenja nije navedeno u čemu se sastoji navodni sukob interesa, osim taksativnog nabrajanja činjenica koje su svima poznate jer su objavljene u službenom glasniku opštine Prnjavor, a koje su definisane zakonom o lokalnoj samoupravi i statutom opštine Prnjavor. Jasno je da ovo rješenje ima cilj pokretanje medijske ujdurme, jer ono u sebi ne sadrži čak ni bilo kakvu sankciju, niti obavezu koju bi gradonačelnik mogao ili morao da preduzme ukoliko je navodno u sukobu interesa. Gatarić očekuje da će se u narednim danima ovo rješenje koje nije konačno i pravosnažno medijski pokušati eksploatisati i to pojedinci koji su svojim uticajem na komisiju isto i kreirali po principu kad ti tuži, kad ti sudi. Svoje saopštenje za javno završio je citatom našeg Nobelovca Ive Andrića, psilaju, karavani prolaze.